Poslanica Galatima, treća glava. Pravednost se ne postiže zakonom, nego verom. O nerazumni Galati, ko je opčinio vas, kojima je Isus Hristos pred očima naslikan kao raspeti? Želim samo ovo da doznam od vas. Jeste li primili duha na osnovu dela zakona ili time što ste čuli propoved o veri? Zar ste tako nerazumni? Počeli ste duhom, a sad svršavate telom. Zar ste tako mnogo uzalud prepatili? Ako je stvarno uzalud bilo, koji vam dakle daje duha i čini čudesa među vama, čini li to zbog dela zakona ili što ste čuli propoved o veri? Kao što je i Avram poverovao Bogu i uračuna mu se u pravednost. Poznajte dakle da su Avramovi sinovi oni koji su od vere. A pismo je predvidelo da Bog opravdava mnogobožce na osnovu njihove vere, pa je unapred objavio Avramu: u tebi će biti blagosloveni svi narodi. Na taj način oni koji veruju primaju blagoslov zajedno sa vernim Avramom, jer koji čine dela zakona, pod kletvom su. Napisano je naime: neka je proklet svako ko ne ostane u svemu što je napisano u knjizi zakona da to čini. A kad se kod Boga niko ne opravdava zakonom, jasno je, jer pravednik će živjeti od vere. A zakon nije od vere, nego ko ih izvrši, živeće u njima. Hristos nas je iskupio od kletve zakona time što je on postao kletva za nas, jer je napisano: neka je proklet svako ko visi na drvetu, da Avramov blagoslov dođe na mnogobožce u Hristu Isusu, da mi posredstvom vere primimo obećanog duha. Hristos oslobađa od služenja zakonu. Braćo, ljudski govorim, niko ne poništava ni ljudski punopravni testament, niti mu što dodaje. A obećanja su rečena Avramu i njegovom potomstvu. Ne kaže i potomcima, kao mnogima, nego kao jednom, i tom potomku koji je Hristos. Nego ovo velim: zakon koji je postao posle 430 godina ne poništava zavet koji je Bog pre potvrdio, niti uništava obećanja. Jer ako nasljedstvo dolazi od zakona, ne dolazi više od obećanja. Bog ga je, međutim, obećanjem darivao Avramu. Što će onda zakon? On je određen posredstvom anđela, rukom jednog posrednika, pa je poradi prestupa dodat, dok ne dođe potomak kome je obećanje dano. Posrednik pak nema tamo gde je samo jedan, a Bog je jedan. Da li je prema tome zakon protivan Božjim obećanjima? Daleko od toga. Da je naime dan zakon koji je u stanju da oživi, onda bi pravednost stvarno bila od zakona. Ali pismo je sve zatvorilo pod greh, da se na osnovu vere u Isusa Hrista da obećanje onima koji veruju. A pre no što je došla vera, mi smo bili čuvani pod zakonom i zatvoreni za veru koja je imala da se otkrije. Tako je zakon postao naš pedagog za Hrista, da mi budemo na osnovu vere opravdani. A pošto je vera došla, nismo više pod pedagogom. Verom u Isusa Hrista sad ste svi sinovi Božji,
jer svi vi koji ste u Hristu kršteni, u Hrista ste se obukli. Nema više ni Judejina, ni Grka, nema ni roba, ni slobodnjaka, nema više ni muško, ni žensko, jer ste svi jedno u Hristu Isusu. Ako ste pak vi Hristovi, onda ste Avramovo potomstvo, nasljednici po obećanju.